Prva primjedba se odnosi na prisutnost odbornika na prethodnoj sjednici. Naime, u delu zapisnika se odbornici Srpske napredne stranke i odborničke grupe Nova snaga, Pirotska Nova snaga, to je na prethodnoj sjednici zapisnik je usvojen, na prethodnoj sjednici je usvojena ta primjedba, a u njemu postupku i takva je jedna štapalica, te štapalice koje se koriste nikako se pisane skodine sa izražavanje. Ovdje je očigledna namjera ono ko se stavlja zapisnike, to je ono koje je ovdje vidim, gospodine Sveto na Prošić, da radi se selektivno koristiti te pokoje. Zakon o budžetskom sistemu, tiče usmjerenja budžeta, znate da smo budžet projektovali u iznosu od milijardu 732 miliona 120 dinara, odnosno sa stavkama sa sopstvenim prihodima indirektnih korisnika milijardu 860 miliona 859 hiljada dinara. Budžet je ostvaren 48,06% budžeta, što možemo kažemo da je približno idealno, idealno bi bilo 50%, imajući u vidu da se uvijek u prvoj polovini godine prihodi ostvaruju u Protiv? 19. Protiv? 19.